Poštovani gledalci, pratite centralni dnevnik RTK 2. Na početku gledamo vesti dana. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani poručila na samitu dijaspore u Tirani da su Albanci svojim doprinosom, veštinama i znanjem u različitim oblastima ostavili trag širom sveta. Premijer Albin Kurti sastao se sa predstavnicima Berlinskog centra za integrativno posredovanje Kristofom Lutemanom i Simonom Ceresom. Na sednici Skupštine Kosova usvojena 4 međunarodna sporazuma. Vlada Kosova uputila pismo zvaničnicima Europske unije povodom predloga Europske komisije da se građanima Kosova sa pasošima koje izdaje Srbija bude omogućeno da putuju bez viza. Na severu Kosova više od 2200 vozila preregistrovano na RKS tablice. Samit je raskrsnica na koje se svi udružuju bez obzira na uverenja ili politička opredeljenja, mimo svih lokacija i opredeljenja svakog od njih kao Albanaca koji imaju, što da kažu i doprinesu, izjavio domaćin trećeg samita dijaspore u Tirani, premijer Albanije Edi Rama. Samitu je prisustvovala i predsjednica Kosova Vjosa Osmani, koja je navela da su Albanci svojim doprinosom, veštinama i znanjem u različitim oblastima ostavili trag širom sveta. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani je tokom obraćanja na samitu dijaspore u Tirani rekla da albanska dijaspora predstavlja izvor snage, slobode i demokratije. Albanske emigracije su stub nacionalnog pokreta za slobodu i nezavisnost Albanaca. Njihova nepokolebljiva solidarnost i podrška bili su izvor naše snage na putu ka slobodi, nezavisnosti i demokratiji. Naša dijaspora je 80. i 90. godina bila naš glas u svim centrima odlučivanja, od Vašingtona do Brisela, od Berlina do Pariza i Rima i mnogim drugim mestima. Dok smo ovde okupljeni, ne zaboravimo da se naša braća i sestre u Preševu, Medveđi i Bujanovcu i dalje suočavaju sa etničkom diskriminacijom i etničkim čišćenjem administrativnim putem. Mira Murati, Mira Mezini, Dua Lipa, Altin Kadare, Rita Ora. Samo su neka od imena Albanaca koji su se dokazali u raznim oblastima na međunarodnom nivou, naveo je premijer Albanije Edi Rama. Zajedno nam ni jedan cilj nije nedostižan, ni jedan san je nemoguć ako smo odlučni da ga učinimo mogućim. Ako postoji velika lekcija koju svi možemo da naučimo pojedinačno ili kolektivno, od svih onih imena zbog kojih smo ponosni kao Albanci, koja se spominju sa više divljenja i poštovanja u odnosu na naš mali svet. To je lekcija da su svi oni imali mnogo veći san od njihovih mogućnosti. Predsjednik Albanije Bajram Bega je naglasio da je dijaspora najeminentniji promotor kulture i identiteta, ističući da su Albanci iz dijaspore uvek davali doprinos svojoj domovini. Nastavit ću da podržavam rad albanskih institucija na distribuciji albanskih knjiga za albansku zajednicu u dijaspori. Deci treba omogućiti da uče albanski gde god da su. Državljani Albanije u inostranstvu trebalo bi da imaju mogućnost da ostvare svoje ustavno pravo glasa, a da ne moraju da dolaze u Albaniju. Samit dijaspore održava se u znak zahvalnosti albanskim sunarodnicima koji su godinama davali doprinos Albaniji, Kosovu, Severnoj Makedoniji i Crnoj Gori. Samitu su prisustvovali i predsjednik opštine Tuzi, Nigđe Ljošaj, gradonačelnik Preševa Šćiprim Arifi, šef albanske partije Demokratska unija za integraciju u Severnoj Makedoniji, Ali Ahmeti. Premijer Albin Kurti sastao se sa predstavnicima Berlinskog centra za integrativno posredovanje Kristofom Lutemanom i Simonom Ceresom. Tema razgovora bile su aktivnosti koje se razvijaju u okviru unutrašnjeg dijaloga i koraci koji su preduzeti tokom ova 32 meseca vlasti na izgradnji poverenja između građana Srpske zajednice i vlade. Proces obnavljanja verifikacije diploma i stvaranje pravnog osnova za overu diploma srednje škole ocenjen je uspešnim. Također pozitivni su sastanci premijera sa Srpskim civilnim društvom na Kosovu i njegove posete lokalitetima naseljenim pretežno srpskom zajednicom, navodi se u saopštenju.
Na današnjoj sednici Skupštine Kosova usvojena su 4 međunarodna sporazuma. Za usvajanje ovih sporazuma ranije nisu glasale opozicione stranke, ali nakon dogovora sa vladajućom strankom opozicija pristala da to učini danas. Ugovor sa Kraljevinom Danskom o zakupu zatvora u Gnjilanu na 10 godina izazvao je polemiku u Skupštini Kosova. Ministarka pravde Aljbuljana Hadžiju izjavila je da su pored ove zemlje i druge zemlje predložile takve sporazume, ali da će oni biti odbijeni. Šef poslaničke grupe Demokratskog saveza Kosova Arben Gaši rekao je da se deo poslanika ispred ove poslaničke grupe protivi ovom sporazumu. Deo grupe se protivi ovom sporazumu zbog kršenja ljudskih prava, ali za nas je neprihvatljiva namera ministarke Hadžiju da je sporazum napravljen bez znanja premijera, bez odluke vlade. To nas dovodi do održivosti zakonitosti sporazuma. Poslanica iz redova Demokratske partije Kosova Ganimete Musliu govorila je o nedavnoj odluci o zabrani poseta i telefonskih razgovora u Hagu. Specijalizovana veća ili specijalni sud u Hagu u nedostatku dokaza i činjenica da bi prikrili politički motiv i njihov neuspeh koriste zastrašujuće metode kršenja ljudskih prava od početka rada ovog suda do posljednje odluke da zabrani posete i telefonske razgovore onima koje nepravedno drže u Hagu. Sa druge strane, poslanica Demokratskog saveza Kosova Rezata Krasnići reagovala je na kašenje radova na autoputu Priština-Mitrovica, prenosi Ekonomija online. Prošlo je nekoliko meseci od kako ova vlada, namerno ili ne, odlaže radove na autoputu Priština-Mitrovica uz neke besmislene procedure u cilju daljeg blokiranja ovog infrastrukturnog projekta koji nanosi veliku finansijsku štetu građanima ovog kraja, privrednicima i poljoprivrednicima. Poslanici su sa 83 glasova usvojili i nacrt zakona za ratifikaciju sporazuma o finansiranju između Kosova i Evropske investicione banke za projekat rehabilitacija železničke pruge 10B. Također sa istim brojem glasova usvojen je i nacrt zakona za ratifikaciju sporazuma o zajmu za projekat razvoja energetskog sektora 7, poboljšanje prenosne mreže, kao i nacrt zakona za ratifikaciju kreditnog sporazuma između Kosova i Evropske banke za obnovu i razvoj za projekat Prištinsko solarno grejanje. Sa 84 glasa usvojen je predlog zakona za ratifikaciju sporazuma o sufinansiranju visokoškolskih stipendija na master nivou između Ministarstva prosvete, nauke, tehnologije, inovacija i ambasade Francuske. Ambasador Nemačke na Kosovu, Jorn Rode, pozdravio izglasavanje međunarodnih sporazuma u Skupštini. Rode je putem objave na društvenoj mreži X poručio da je ovo dobra vest za Kosovo. Dobre vesti za Kosovo, konačno zeleno svetlo za važne međunarodne sporazume, postignuto međupartijskim konsenzusom danas u parlamentu. Od ovoga će imati koristi narod i cijela država, napisuje Rode na platformi X. Vlada Kosova uputila je pismo zvaničnicima Evropske unije povodom predloga Evropske komisije da građanima Kosova sa pasošima koje izdaje Srbija bude omogućeno da putuju bez viza. U pismu se navodi da kosovski Srbi ove godine dobijaju kosovske pasoše u sve većem broju od kada je Kosovo dobilo pravo na bezvizni režim. Izdavanje pasoša od strane koordinacionog direktorata Srbije neprihvatljivo, jača paralelne institucije, krši sopstvene obaveze Srbije prema Evropskoj uniji i protivno je preporukama koje su navedene u godišnjem izveštaju za Srbiju, navodi se u pismu vlade Kosova upućenom institucijama Evropske unije. Napredak Kosova i Crne Gore se pojačava kroz jačanje saradnje u okviru puta dve zemlje ka Evropskoj uniji, izjavio je potpredsjednik vlade Kosova Besnik Bislimi na sastanku s otpravnikom poslova ambasadi Crne Gore na Kosovu Bernardom Čobajem. Crnogorski diplomata je govorio o posvećenosti i povećanju saradnje, pri čemu je posebno istakao kulturne aktivnosti koje su se u poslednje vreme razvile u interakciji između strana, navodi su u saopštenju vlade Kosova. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg nakon posete Kosovu i regionu rekao je da alijansa smatra zabrinjavajućom situaciju na Kosovu, naročito na severu, pa je iz tog razloga odlučeno da se poveća broj vojnika u sastavu KFOR-a. Posle više godina šef EULEX-a na Kosovu Giovanni Pietro Barbano u Solunu je rekao da je pomirenje ključna komponenta postkonfliktne rekonstrukcije, a ono je na Kosovu, kako je naveo, još uvek u veoma ranoj fazi. Poznavaoci političkih prilika su mišljenja da je napetost i dalje prisutna na Kosovu. Incidenti koji su se u maju i septembru dogodili u Zvečanu i Banjskoj uticali su na pogoršanje bezbednosne situacije na Kosovu, što je, prema rečima Aleksandra Gudžića, i glavni razlog povećanja broja vojnika u sastavu KFOR-a.
Mislim da u budućnosti može ponovo doći do kontrolisanih sukoba i incidenata. To je negde praksa i to je negde što poslednjih godina dešava. Dakle, kontrolisani sukobi, kontrolisani incidenti, to možemo očekivati. Politikolog Ognjen Gogić navodi da ocene koje su nedavno date o bezbednosnoj situaciji na Kosovu ukazuju da je prisustvo međunarodne zajednice na terenu i dalje neophodno, ali, kako kaže, to ne znači da se Kosovo nalazi na pragu nekog oružanog sukoba širih razmera. Istina je da se nije naročito odmaklo u srpsko-albanskom pomirenju, kao da je ove godine došlo do dramatičnog rasta tenzija, što je kulminiralo u onom obračunu u Zvečanu u maju i kasnije u oružanom napadu u Banjskoj u septembru. I to je dovelo do toga da je KFOR posle niza godina prvi put mora da poveća svoje prisustvo umjesto da smanji broj vojnika kao što je tokom godina činio. Međutim, nakon tih događaja su se tenzije ipak snizile. Politički analitičar Maznum Baraliju kaže da situacija nije osetljiva samo na Kosovu. Prvenstveno na Kosovu zbog poznatih događaja i zbog poznatih orijentacija i izjava iz Beograda, a to se izgleda sada, insistira se prije izbora, tamo 17. 12. I zbog toga je NATO odlučio da poveća broj vojnika. Tako da, nažalost, zbog te situacije koja je jako osjetljiva i krhka, to se najverovatno kao mera predostrožnosti i prevencije od strane NATO uradi. NATO je već povećao vojni kontingent na Kosovu. Kako je Stoltenberg izjavio, raspoređeno je 1000 dodatnih vojnika. Na severu Kosova u toku je preregistracija vozila nakon što je odlukom vlade počeo da teče novi rok od 30 dana za preregistraciju više od 2200 vozila je preregistrovano na RKS tablice saznajemo policiji Kosova za region Sever. Zamenik komandira policije za region Sever Veton Eljšani kaže da proces preregistracije automobila na severu Kosova protiče bez problema i da je do sada preregistrovano više od 2200 automobila. Eljšani podsjeća da 4 registraciona centra na severu Kosova radi vikendom kako bi se ubrzao proces preregistracije. Do sad nije bilo nikakav problem. Kao što znate, mi smo počeli ovaj proces od 1. novembra, a bit će to do 30. novembra, znači imamo još nekoliko dana, a kada uzmemo u obzir da radimo i subotom i nedeljom, onda ima dovoljno dana. Eljšani podsjeća vlasnike automobila da ukoliko do 30. novembra ne preregistruju svoja vozila, slede i određene kazne. Ako dolaze 10 kola sa KM tablice, što je nemoguće, vidimo da već nema toliko kola ovde, onda zaustavimo jednog kola, uzimamo te kola, uzimamo tablice, daje se etiket u vezi neregistrovanog kola i onda se to pusti da ide kući, a onda se bavimo s drugim kolima. Znači, ovako će to da ide za neki 3 do 5 dana i mislimo da neće da bude ništa ni do toga da dođe, nego ovo je bila procedura normalna. Kola sa KM tablice GLPR neće da budu na ulicu Kosova. A mi mislimo da se to već razjasnio, da neće da bude takvi problema, ali, na primjer, ta prva kola što mi zaustavimo, uzimamo tablice, drugi put ako ga vidimo, onda ga uzimamo sa paukom. Inače, ljudi već znaju, imaju dovoljne informacije da sve to treba da se preregistruju kola i ne očekujemo problema. Vlada Kosova je odlučila da produži rok za preregistraciju vozila na RKS tablice do 1. decembra ove godine, nakon kako su naveli velikog broja zahteva građana. Svi vlasnici vozila sa registarskim oznakama gradova na Kosovu iz perioda od 10. juna 1999. do 21. aprila 2022. godine do tada mogu izvršiti preregistraciju, navedeno je u saopštenju MUP-a.
Sindikat kosovske policije nije prihvatio predlog kosovske vlade o naknadama za opasnost za policiju, smatrajući ga diskriminatornim. Ovaj sindikat u saopštenju za javnost zahteva da naknada za rizik ne ostane niža od onoga što je bilo prihvaćeno pre stupanja na snagu zakona. Sindikat kaže da podržava sve razumne i legitimne zahteve svakog policajca i drugih pomoćnih radnika kosovske policije. Što se tiče vladinog predloga naknade za rizik, ocenjujemo da je ona niska i da ne opravdava rad i opasnost kosovske policije. Stoga je neprihvatljiv za svaku kategoriju, diskriminatoran za sve jedinice, jer se svi policajci suočavaju sa rizikom svakodnevno, o tome svedoči broj policajaca koji su izgubili živote u obavljanju službene dužnosti, navodi se u saopštenju. Kancelarija specijalizovanog tužioca zatražila je da se Hašimu Tačiju, Kadriju Veselju i Ređepu Seljimiju ograniče poseti komunikacije u pritvoru u Hagu zato što su posetiocima odavali identite zaštićenih svedoka, kao i da su od njih tražili da odustanu svedočenja. U danas objavljenom podnesku tužioci su naglasili da im se više svedoka požalilo da su im optuženi preko posrednika upućivali poruku da odustanu od svedočenja ili da ublaže iskaze. Kancelarija specijalizovanog tužioca je naložila da se aktivno prati sva komunikacija trojice optuženih i da se ti podaci čuvaju do kraja suđenja, prenosi RTK. Zamenik predsjednika Srpske radikalne stranke Aleksandar Šešelj potvrdio je za Tanju da je podignuta haška optužnica protiv njegovog oca, lidera radikala Vojislava Šešelja, kao i još četvoro funkcionera stranke Miljana Damjanovića, Ljiljane i Ognjena Mihajlovića i Miroljuba Ignjatovića. Optužnicu je podigao međunarodni rezidualni mehanizam u Hagu, naslednik Haškog tribunala. Tačno je da je optužnica podignuta. Reč je o novoj optužnici za nepoštovanje suda. To je izmišljeno delo koje je Haški tribunal sam sebi dao za pravo da uvede kao krivično delo i to znači da šta god oni procene da je nepoštovanje suda, mogu da optuže nekoga, rekao je Aleksandar Šešelj, prenosi N1. Predsjednik Upravnog odbora radiotelevizije Kosova, Besnik Boljetini, sa članom odbora Dritonom Hetemijem primio je na sastanku delegaciju Japanske agencije za međunarodnu saradnju JAIKA, koju čine Hashimoto Keiichi, Nakamura Meguni i Yamashita Chigiru. Na sastanku je bilo reči o dosadašnjoj saradnji sa JAIKOM, radu i napretku koji je ostvaren u RTK, kao i izazovima sa kojima se javni servis Kosova i dalje suočava, kao što je pitanje imovine i stabilnog finansiranja, saopšteno je iz borda RTK. Univerzitetski profesor, sociolog kulture i književnik Radoslav Ratko Božović preminuo je u Beogradu u 90. godini. Radoslav Ratko Božović je rođen 1934. godine u Banja Luci, gimnaziju je završio u Nikšiću, a filozofski fakultet u Beogradu 1959. godine. Magistrirao je 1967. a doktorirao 1971. prve godine. Dominantno se bavio teorijom i sociologijom kulture, sociologijom slobodnog vremena i sociologijom umetnosti. Autor je oko 300 naučnih radova, 150 stručnih radova i desetine knjiga. Na Kosovu 24. novembra, jutro hladno, tokom dana oblačno u popodnevnim satima sa kišom uz umeren ponegde i jak severozapadni vetar i pad temperature. Najniža temperatura od 1 stepen do 3 stepena, najviša dnevna od 12 do 14 stepeni. Uveče i noću u brdsko-planinskim predelima počeće da pada sneg. U subotu pretežno oblačno i hladnije, mestimično sa kišom na planinama sa snegom. Narednih dana umereno do potpuno oblačno, hladnije, povremeno sa kišom, a u brdsko-planinskim predelima sa snegom. U Prištini umereno oblačno i hladno vreme. Vetar slab do umeren. Najniža temperatura 2 stepena, najviša dnevna do 13. podeljka Celzijusove skale. Pred kraj dnevnika još jedno podsjećanje na vesti dana. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani poručila na samitu dijaspore u Tirani da su Albanci svojim doprinosom, veštinama i znanjem u različitim oblastima ostavili trag širom sveta. Premijer Albin Kurti sastao se sa predstavnicima Berlinskog centra za integrativno posredovanje Kristofom Lutemanom i Simonom Ceresom.
Na sednici Skupštine Kosova usvojena 4 međunarodna sporazuma. Vlada Kosova uputila pismo zvaničnicima Europske unije povodom predloga Europske komisije da se građanima Kosova sa pasošima koje izdaje Srbija bude omogućeno da putuju bez viza. Na severu Kosova više od 2200 vozila preregistrovano na RKS tablice. Dnevnik je završen. Hvala na pažnji. Prijatno večer.